Poslanici Crnogorske skupštine produžili su rok za usklađivanje izbornog zakona sa Ustavom do 31. jula, što je šesti put da se produžava taj rok, iako je to jedan od osnovnih uslova da Crna Gora dobije pozitivno mišljenje prije odluke o početku pregovora za pristupanje Evropskoj uniji. Jelko Kacin smatra da je 31. jul nova šansa, nepopravni ispit kao i prilika da se Crna Gora afirmiše u najboljem smislu. Prolongiran rok neće uticati na izvještaj o napretku, ali ne odluka o harmonizaciji izbornog zakona svakako će biti uključena ako se ne promijeni, kazao je Kacin agenciji Mina. Prema njegovim riječima, poruke koje je Crna Gora i njena politička elita dobila od Venecijanske komisije jasne su i razumljive. Predsjednik Senata Udruženja pravnika Crne Gore Stanko Marić ocijenio je u izjavi za portal Analitika da je šesto po redu produženje roka za usaglašavanje izbornog zakonodavstva sa Ustavom neustavno i nelegitimno i da je tim činom nastavljeno podrivanje ustavnog sistema države. On je rekao da nakon donošenja Ustava ni jedni lokalni i parlamentarni izbori nisu bili legitimni. Marić je rekao da mnoge njegove kolege tvrde da se rok za usaglašavanje izbornog zakonodavstva ne može tako produžavati i na taj način kršiti Ustav. Tako bi mogli za sve ustavne norme da produžujemo rokove za njihovu primjenu i onda nemamo Ustav već praznu ljušturu, jer se ništa iz najvišeg pravnog akta ne primjenjuje, rekao je Marić za portal Analitika.